svojstvu. Hapšenje Milivoja Katnića i Zorana Lazovića steže se obruč oko čelnika crnogorskog sudstva, tužilaštva, bezbjednostnog i policijskog sektora, koji se sumnjiče da su umjesto za tim pravde igrali na suprotnoj strani. Iako je pravda spora, u Mansu kažu da je krenula sitnim koracima i da još nemamo konačne presude koje javnost željno iščekuje. Nekadašnji čuvari pravde u Crnoj Gori završili su u pritvoru. Neki se danas brane sa slobode, neki iza rešetaka čekaju podizanje optužnica. Ali svi dijele isti teret da su dio neke organizovane kriminalne grupe. Sva hapšenja visokopozicioniranih funkcionera iz pravosuđa u Mansu vide kao posljedicu zarobljenog sistema. Na onim adresama gdje očekujete najsnažniji odgovor na organizovani kriminal, vi ste imali jako, jako snažan upliv tog organizovanog kriminala do nivoa da je takva jedna kohabitacija između, već vidimo, policije, tužilaštva i organizovanog kriminala, zapravo onemogućavala sprovođenje bilo kakve uspješne reforme koja bi trebala prvo da očisti tu instituciju, a sa druge strane da Crnu Goru očisti organizovanog kriminala. Ulazak kriminala na velika vrata sudstva i tužilaštva, kaže, ono je omogućilo je da pravda dobije šansu. Na cijelu smo imali jedan sistem koji je s jedne strane bio u potpunosti na usluzi organizovanog kriminala, a sa druge strane smo imali sistem koji, a sa druge strane taj sistem obezbjeđivao da zapravo svi oni koji su trebali da se bore protiv organizovanog kriminala imaju ogromnu ličnu i materijalnu korist od toga. No, sa svim tim ljudima, kaže Milan Knežević iz DNP-a, korist nije imala crnogorska pravda koja je pretrpjela najviše štete. Tako su i Sky prepiske, tvrdi, ostale sakrivene u fiokama. Prvi predmeti iz Sky aplikacije došli u Crnu Goru još u vrijeme kada je Milivoj Katnić bio glavni specijalni tužilac i njegov zamjenik Saša Čađenović. I tada oni nisu postupali po ovim Sky aplikacijama, iako je bilo sasvim dovoljno dokaza za ove optužbe i za Kavački klan i za bezbjednostni sektor od Lazovića, mlađeg Lazovića, starijeg, nego su oni prikrivali ono što su dobili od Europola. Najveći problem je što je pravda počela da funkcioniše, ali i dalje bez rezultata. Mi ih još uvijek nemamo. Mi smo vidjeli u slučaju i ogromne zapljene kokaina i hapšenja svih ljudi da neki od tih slučaje završe tako što ti ljudi budu oslobođeni, a da mi nemamo konačan odgovor na pitanje koje je zapravo kriza. Znači da nemamo onu konačnu pravdu koja znači konačne presude. A do konačnih presuda ćemo se načekati, iako u Mansu kažu da bi u slučaju Katnića i Lazovića bilo najbolje da se suđenje što prije dese. Još bolje je što političari bez pokrića veličaju svoj doprinos u ovim hapšenjima. Isto to zasmetalo i advokatima Lazovića. Knežević i tu situaciju komentariše u svom stilu. Ostalo je samo Zvicer da čestita ovo hapšenje i da on kaže da je učestvovao u hapšenju. Oglasili su se svi oni koji nemaju veze sa hapšenjem. Prezumcija nevinosti mora poštovati, jer ne bismo zaista voljeli da se naš branjenik i svi ostali okrivljeni pitaju šta će biti sa njima, šta će biti sa njima u postupku, ukoliko već politika sada nastoji da onako potpuno direktno utiče i da prikuplja vjerojatno političke poene pred možda neke nadolazeće političke krize. Da li je hapšenje bivšeg specijalnog državnog tužioca kao i šefa policije samo predstava za dobijanje Ibara ili je stvarna borba države s organizovanim kriminalom, zavisi i od toga hoće li biti podignuta optužnica ili ne.